Thank you.
Pokušala je Deurić. 4 poena za ostatka. Posle onog početnog šoka. Pokušala je Kartalović. Vuković, lopta. Kartalović. Bakmaz. Vuković, dobra lopta. Tražit će trener Vuković sigurno neku drugačiju kombinaciju bez Željke Pušanje protiv Beogradskog Poštara. Brani se još jednom Deurić i onda odlična paralela Aleksandre Vuković. A gledamo na servisu Sofiju Deurić. Pokušala je Đorđević, kapitan ekipe Poštara. Vuković. A još jednom Đorđević, dvojni blok, Vuković, Bolozan, 21-16, održavaju domaći. Nastavit će utakmicu Aleksandra Vuković. Odličan servis, 23-17. Potpuno je iznenadila Maksimovićevu, koja evo sada i izlazi iz igre umjesto nje sa brojem 7 Milić. Gledamo Saru Đapo. Vukovićeva kroz dvojni blok. Novaković za Vukovićevu, sjajna dijagonala. Novaković, pa Vuković, dobra lopta. Ulazimo u posljednju trećinu ovog četvrtog seta. Domaći se naravno nadaju i posljednji period igre. Servirala je Milošević, Maksimović, pa Dapčević. Vuković, odlična dijagonala. Prevarila je Maksimović. Thank you.
Izmjena u ekipi Vojvodine, koji se vraća Jekić, izvukli su Jokićić, a na sebi
Thank you.